أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: govorio sam u vezi bitke na Hajberu. Sada ću spomenuti osvajanje druge tvrđave na Hajberu. Zvala se Sad bin Muaz. U ovoj tvrđavi oni su držali svoju hranu, životinje i također je bilo 500 boraca u njoj. Hazreti Ka'b bin Umar prenosi da su opkolili 3 dana tu tvrđavu. Bila je vrlo jaka. Hazreti Muatib Aslami prenosi: Benu Aslam je prolazilo kroz glad i oni su poslali Hazreti Asma bin Harsa poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Benu Aslam su rekli da prenese njihov poruku mira poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da su vrlo gladni i nemoćni. Hazreti Asma je prenio te njihove poruke i rekao da oni prolaze kroz glad i nemoć i da se moli poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allahu za njih. Poslanik se molio i rekao: tako mi onoga u čijoj ruci je moj život, ja nemam ništa što će vam dati snagu, niti imam ništa da jedem. Ja shvatam kako je stanje onih koji su gladni. Molio se: Allahu moj, neka pobjede tu tvrđavu koja je puna hrane. Hubab bin Munzir je tad poslije toga dobio zastavu. Detalji su sljedeći. Jevrej Džašua je izašao na dvoboj i Hazreti Hubab bin Munzir je izašao na dvoboj i borili su se dok ga nije ubio Hazreti Hubab. Onda Jevrej Zijal je također pozvao na dvoboj. Hazreti Amara bin Ukva je izašao da se bori protiv njega, udario ga je po glavi i rascijepio mu. Amara bin Ukva Gafari je rekao: ja sam mladić iz Gafar plemena. Onda su sahabi rekli: njegova trud je nevažan zbog toga što je uzviknuo iz kojeg je plemena. To je bilo ružno, kao da sebe hvali. Kad su ovo spomenuli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je to u redu i da će on dobiti svoju nagradu. Iako to neko uradi nešto na taj način da nije loše. Hazreti Muhammed bin Maslama prenosi: vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ispaljuje strijele
i nijedna od njegovih strijela nije promašila. Pogledao me i nasmijao se. Hazreti Hubab bin Munzir je sa svojom brigadom ušao u tu tvrđavu i pobjedio ih je i zaplijenili su sav ratni plijen. Ti Jevreji koji su bili tu, mnogi su bili ubijeni i neki su zarobljeni. Hazreti Muate bin Aslami koji je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenosi, kaže, nismo se ni vratili, Allah je podario nam, kad je došao da pita poslanika da se moli za njih, kaže, nismo se još ni vratili, Allah je podario pobjedu nad tom tvrđavom. Hazreti Džaber prenosi, to jeste da se on samo vratio da kad je informisao poslanika koliko su gladni, i tada je borba znači počela i pobjedili su. Hazreti Džaber prenosi da hrana koliko je bilo tu hrane, da nikada nismo toliko zaplijenili hrane. Bilo je znači geršlo, hurme, buter, ulje i mnoge druge. Znači, poslanikov sallallahu alejhi ve sellem izaslanik je rekao, jedite i nahranite svoje konje, životinje, ali nemojte ništa nositi odavde, jete tu. Ova se tvrđava zvala Kula, pa je poslije dobila ime Zubeir poslije, zato što mu je primala. Kad su Jevreji pobjegli iz Najma i sa tvrđave, onda su prešli na sljedeću tvrđavu koju su također 3 dana okružili. Jevrej koji se zvao Gazali je izašao i rekao, o Abul Kasim, to jeste obraćao se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i ovo je titula kako su zvali poslanika nevjernici, i rekao je, daj mi zaštitu, ja ću ti reći nešto što će ti podariti lahkoću da pobjediš tu tvrđavu. I onda ćeš ići prema ljudima u Šaku. Zaista oni su prepadnuti od vas, ti ljudi iz Šaka, i onda ćeš nastaviti dalje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao zaštitu, njemu i njegovoj porodici i imovini. Jevrej je tad rekao, ako ovdje ostanete i mjesec dana, oni neće to osjetiti. Oni imaju tunele ispod svoje tvrđave kroz koje idu i donose vodu po noći. I oni će biti dugo spremni da se znači bore protiv vas, ali ako blokirate te puteve prema vodi, onda će se predati. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pratio i zaustavili su te tunele. Kada je to bilo znači prekinuto, onda su oni izašli i borili su se izvan te tvrđave. Na taj dan neki asabi su ubijeni i 10 Jevreja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također tu pobjedio. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu završio, krenuo je na Šak, i to je 3. grupa bila znači tih tvrđava na tom mjestu. Salam bin Miškem smrt se spominje u toku te bitke. On je bio ubijan, on je bio veliki poglavica Benu Nazir i vođa Jevreja. Bio je bolestan i zbog toga nije bio aktivan kao drugi znači vođe u ovoj borbi. Njegovi prijatelji su rekli da treba otići u Katibu, tu je kao bilo sigurnije za njega. Kako god, on nije to prihvatio
i znači muslimani su ga ubili u Natad. Iako je bio znači bolestan, iako se nije borio, njegovo ubistvo nema znači nikakvih prigovora u vezi toga jer je on taj bio koji je skupio tu armiju da se znači bori protiv muslimana i on je također se brinuo za mnoge detalje, tako ashab ga je ubio u borbi na ratnom polju jer je bio prisutan. Inače generali koji su oni imaju veliku znači za armiju značenje i kad ih neko ubije onda njihova vojska se također kao beshrabri. Onda detalji u vezi oba dvije tvrđave u Šaku. Šak je grupa bila, imali su 2 ili 3 te tvrđave. U stvari bile su 2 znači tvrđave. Prva je bila Obej. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao na planini koja se zvala Sawan i tu se borio protiv tih. Hazreti Hubab bin Munzir se borio sa jednim jevrejem koji je tražio dvoboj. Hazreti Hubab je sa jednim znači udarcem odrubio pola njegove ruke i njegov mač je ispao i onda je počeo da bježi u tu tvrđavu. Hazreti Hubab ga je probao kopljem i ubio ga je. Onda još jedan je došao i rekao ko će se boriti protiv mene. Jedan od muslimana iz Džahaš porodice se borio protiv njega, ali je bio ubijen. Onda je jevrej opet pitao ko će izaći na dvoboj. Ebu Duđana ga je znači izašao i on je imao crvenu znači platno na svom oklopu. Jevrej je došao prema njemu. Hazreti Duđana ga je znači udario i prerubio mu je nogu i ubio ga je. Hazreti Ebu Duđana je uzeo njegovu znači oklop i oružje i došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslanik mu je dao to što je zarobio toga kojeg je ubio. Onda jevreji su prestali da izlaze na dvoboj. Muslimani su uzvikivali da je Allah najveći i ušli su u tu tvrđavu. Hazreti Ebu Duđana je bio prvi. Tu su našli također hranu, koze. Jevreji su pobjegli preko svojih tih zidova i svi su otišli u drugu tvrđavu, znači u Šaku. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema njima i opet su se borili. Jevreji su bacali strijele i kamenje. Onda su i muslimani također počeli da rade isto, ali strijele jevreja su znači nanosile veliku štetu zbog toga što su oni ispaljivali je iz tvrđave iznad, a muslimani su bili ispred. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također ispaljivao strijele. Tad zabilježeno je da su jevreji napadali mjesto gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio. Mnoge strijele su tu padale. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio sa ashabima i strijela je probila kroz njegovu odjeću. Drugi hadis kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ranjen od te strijele i da su mu odjeća bila poderana od toga. Onda je izvadio znači tu strijelu, uzeo šaku punu kamenja i bacio prema toj tvrđavi i da se kao počela tresti. I muslimani su tad napali i osvojili je. Onda 3 tvrđave iz Katiba muslimani su okružili sve 3 te tvrđave. U vezi ovoga se zabilježilo
da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio te tvrđave u Šaku, Jevreji su se onda a, pobjegli u Katibu. Kamus je bila najveća tvrđava tu i najtvrđa. Jevreji su se znači tu kao stavili su barikade i nisu uopšte izlazili iz tih tvrđava ni za dvoboj ni da se bore. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je okružio 14 dana i onda je odlučio da koristi katapult. Katapult je znači sprava koja baca ogromne stijene, kamenje, i kad su ovo Jevreji shvatili, onda su tražili da ugovor mira sa poslanikom Kinana bin Ebu Hukejk i Šamah su tražili da razgovaraju s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao dozvolu. Kinana Ebu Hukejk je došao i tražio je mir s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao znači ashabe koji su zaplijenili njihovu imovinu, 100 znači štitova, 400 mačeva, 1000 koplja, strijela i slično. U vezi Kamus još neki detalji se spominju. Neki govore da su 20 dana opkružili i onda bila je velika znači borba i da je osvojio Hazreti Ali tu posle te velike borbe tu tvrđavu. Onda također neki historičari su neke detalje pripisali koji se spominju za Naim tvrđavu ovoj. U svakom slučaju muslimani su osvojili i pod uslovima da Jevreji se isele iz ovih tvrđava, da ostave sve oružje znači muslimanima i da to znači postane muslimanska imovina, što u modernom vremenu se kaže da su se oni znači predali. A dva uslov je bio da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaštititi znači sve Jevreje, njihove žene i djecu i da oni neće biti robovi. I znači da neće biti ubijeni, da djeca i žena će im biti također zaštićeni. Broj 3, i da će Jevreji morati da napuste i da idu prema Siriji. 4, muslimani će dozvoliti njima da ponesu stvari koje mogu, znači samo one stvari koje oni mogu natovariti na svoje životinje. Broj 5, sljedeće je bilo da će Jevreji reći ako postoji kakva skrivena blaga, da će i to predati. 6, da Jevreji znači potpišu ako prekrše bilo od kojih ovih znači pravila i ako sakriju bilo šta, da ovaj ugovor mira se prekida. Historija prenosi da neki Jevreji su ostali na Hajberu i poslije, znači kad je bio osvojen od muslimana, i da njihovo je bilo da daju pola svoje godišnje zarade muslimanima. To jeste neki od njih su tražili dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ostanu na Hajberu i da oni znači tu uzgajaju svoje bašče i da će onda od toga znači da i poslanik im je ovo znači dozvolio, ali pola toga su morali dati muslimanima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zaista prelijepo prema njima ponio. U Buhariju Abdullah prenosi poslanik sallallahu alejhi ve sellem
je dao znači poljata koja su oni uzgajali Jevrejima i oni su mogli da nastave da uzgajaju i rekao im je pola znači njihovi žetve da oni mogu ostaviti sebi. 17 ashaba je poginulo na Hajberu. Njihova imena su sljedeća: Rabija bin Ahtam, Fakaf bin Amr, Rifa bin Masrud, Abdullah bin Umeja, Mahmud bin Maslama, Abu Zija bin Numan, Haris bin Hatib, Adi bin Mura, Aus bin Hubeib, Zija bin Numan, Haris bin Hatib, Adi bin Mura, Aus bin Hubeib, Unni bin Vail, Bishr bin Bara, Fuzir bin Amir bin Akva, Umara bin Ukba, Hazret Jasala bin Robiza Besinije i jedna osoba iz plemena Ašđa, njegovo ime se ne spominje. 93 Jevreja su bila ubijena i neka njihova imena su Hare, Abu Zeynab, Merhab, Useir, Jaser, Amir bin Kinana i Abu Hukejk. Ubijanje Kinana bin Rabi, to jeste posle pobjede na Hajberu. U historiji se prenosi da poslije pobjede na Hajberu, kada se ugovor mira sa Jevrejima sklapao, ljudi su doveli Kinana i njegovog brata Rabi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kinana je bio znači glavni poglavica Hajbera i on je bio muž Hazreti Safija. Rabi mu je bio rođak po ocu. Kinana je imao neko bogatstvo koje je pripadalo Hujej bin Ahtabu i on je bio poglavica Benu Nazira, jevrejskog plemena. Tu je bilo kao zlato i srebro i neka znači nakit. Ovo znači su rentali Arapima u toku njihovog svadbe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio oba dvojici i rekao: gdje je to blago? Oni su rekli: kad smo otišli iz Medine, potrošili smo ga kao pomalo. Jedan hadis prenosi da su rekli o Abul Kasim, obraćajući se poslaniku: mi smo to potrošili pripremajući se za ovaj rat i nemamo više ništa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: vi niste otišli iz Medine tako davno da ste sve potrošili. Oba dvojica su se zakleli da nemaju to blago. Poslanik im je rekao: ako nađemo to blago, onda na vas nema znači ni od Allaha ni od njegovog poslanika zaštite. I oni su rekli da u redu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ebu Bekra, Omera, Hazreti Alija i Zubeira da to vide. Onda jedan Jevrej je ustao, otišao kod Kinana i rekao: ako imaš to što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem traži, predaj to. Jer to će ti znači sačuvati život. Znači Ibn Hukejk ga je kao kritikovao i onda je sjeo. Ovo se spominje u historiji. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao im: ako išta sakrijete od mene i sva znači onda vaša krv i porodice kao dozvoljeno mu je da ih kazni. A u historiji se spominje da su našli ovo bogatstvo na sljedeći način. Ibn Abbas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Ensariju i rekao: odi na to i to mjesto i gdje su hurme i priđi na onima koji sa lijeve ili desne strane, ali koji su na visini, i vidi šta je tu.
i donesi sve, znači šta se nalazi ispod njih i donesi mi. 10.000 znači dinara je to vrijedilo i zbog te izdaje oba dvojica su znači bili pogubljeni, a porodica im je bila zarobljena. Ovo se prenosi u jednom hadisu. Prema drugom hadisu se kaže, i ovo ćemo analizirati koliko je zaista tačno. Ibn Isak u jednom hadisu prenosi da je Kinana doveden kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je imao znači to blago od Benu Nazir. Pitao ga je u vezi toga, rekao je da ništa ne zna u vezi toga. Onda jedan Jevrej Salaba je također doveden kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam svako jutro da Kinana okružuje to mjesto i poslanik je poslao znači ashabe gdje taj Salba je spomenuo da ga je viđao i kada su tu iskopali našli su to blago. U jednom hadisu se prenosi da nešto su našli, ali ostatak da nikad nije nađen. Dalje, Kinana znači je odbio da kaže gdje se to nalazi. Onda je poslanik naredio Hazreti Zubeiru da ga kazni. Hazreti Zubeir ga je kao kažnjavao i onda pred smrti mu je rekao da gdje je to blago. I onda da je poslanik ga dao Muhammedu bin Maslami koji ga je ubio. I da ga je ubio zbog toga zato što je on ubio njegovog brata Mahmud bin Maslama. On je kao bacio kamen na njegovog brata. U svakom slučaju on je bio ubijen, ali na način na koji je ovo znači prenešeno i zabilježeno, ide ili suprotno je ponašanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U nekim hadisima znači se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da oba dvojica braće su ubijeni, a prema nekima znači se kaže Muhammed bin Maslama je ubio Kinanu, a njegov brat je dat Bišin bin Barar porodici i da je ubijen zbog Bišin bin Barar. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao zarobio njihovu djecu. Ovi znači hadisu nađeni u autentičnim knjigama i u historiji se je ovo zabilježilo, na primjer Tarika Tabari, Abtata, Tulbin i još ti Sirat, Ibn Hišam, Ibn Isak i u Zurkanju, znači i Kinana, Sunan Abu Daud, znači se spominje da je Kinana ubijen. Razni detalji se spominju zašto je on ubijen, Kinana, i razlog zašto je on znači ubijen zaista nije zato što nije im rekao gdje se ovo blago nalazi. Kritičari islama znači često spominju ovaj događaj i žele da znači odstaju tu neku sliku da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao tu žudio za tim bogatstvom ili Bože sačuva da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio ove nepravedne stvari. Ti koji to govore zaista ne govore ispravno i život poslanika sallallahu alejhi ve sellem je kao jedna otvorena knjiga. Prije nego što su kretali u borbu uvijek im je govorio otvoreno da ne ubijaju djecu, da ne ubijaju žene i također je zabranio da se i drva, znači stabla ne sjeku bez potrebe.
osoba koja nije mogla da vidi o životinju u bolovima, kako bi onda radio to prema ljudskim bićima i slično, da se ovako ponaša samo da radi neke ratnog plijena je zaista besmisleno. Prije nego što je krenuo na Hajber, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medini je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, znači kogod ide radi ratnog plijena nek mu se ne pridružuje. Ove sam detalje ranije spomenuo. Znači kad ovakve informacije se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem zabilježe ili nešto, onda trebamo da analiziramo ovo da bi ispunili zaista pravdu prema njegovom karakteru. Znači poslanikova sallallahu alejhi ve sellem čast i njegova znači čista persona je od najveće nama važnosti. Časni poslanik je bio znači ogledalo pravde i ravnopravnosti i on je bio milost za čovječanstvo. I bilo koji hadis koji ide protiv ovoga ne možemo ga prihvatiti. Kako god historičari i autori biografija znači su rekli da mnogi hadisi su znači neispravni od ljudi koji su kasnije ih prenosili ili i ovo se zna da su mnogi Jevreji radili i prenosili. Naš istraživački tim je odličan detalje predstavio u vezi ubistva Kinana i njegovog brata. I znači u vezi ovih hadisa i ovih optužbi oni su predstavili sljedeće informacije iz ovih hadisa. Možemo da vidimo da su nešto izostavili, da su također pomiješali neke detalje i da se ovo desilo, onda ovakvo nešto je previše znači preveličano i data mu je vrlo negativna znači strana. Na primjer, vrlo je čudno da kada se ugovor mira potpisao, da muslimani onda posle tog ugovora traže i ovo bogatstvo. Jer je to znači pripalo pod ugovorom muslimanima, recimo i da je nađeno to bogatstvo. Onda gdje je to bogatstvo? Zašto nije spomenuto? Svaki znači detalj tog ratnog plijena je zabilježen u knjigama historije i biografije. I hurme, buter koji su našli, ulje, sve živo, znači sve su zabilježili od mačeva do koplja do svega što je nađeno. Ali nigdje se ne spominje količina zlata, količina srebra, dijamanata. Zabilježeno je da što se tiče ratnog plijena, da ništa od zlata, srebra nije zaplijenjeno na Hajberu. I ovo se također zabilježeno u Sahih Buhariju. Ovaj hadisi koji govore u vezi toga da je poslanik tražio to bogatstvo i blago su vrlo kontradiktni. U nekim hadisima samo se Kinana pitao za to, u nekim i njegov brat. Onda nekim da i je neki Jevrej također još jedan bio pitan, a onda Huje i njihov amidža. I da posle ovoga znači da se kazna iznijela radi toga, ne bi samo njih dvojica bili krivi. A prema ovim hadisima samo da je Kinana i njegov brat bili kažnjeni. A prema nekima da je samo Kinana bio kažnjen. U Buhariju se kaže da kad je Hazreti Omer htio da istjera Jevreje u tog svog hilafeta iz Hajbera, sin od Ebul Hukejk mu je došao. Alama ibn Hajar, komentator Buharija, piše, ovaj brat od Kinana je ostao na Hajberu do hilafeta Hazreti Omera,
Tu također možemo vidjeti da mu je brat bio ubijen, nije tačno jer je boravio dotad. Neki biografi govore da je jedino Kinana bio kažnjen. U svakom slučaju, svi ovi znači detalji imaju dosta kontradikcija i da je dobio kaznu radi toga što blaga je vrlo nerealno. Istina je da je ovo sve netačno. Alama Šibli Numani, biograf, piše da su biografičari spomenuli hadis koji je totalno netačan i vrlo je prihvaćena taj hadis. To jeste da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao zaštitu, ali da oni ništa ne sakriju. Ali kada Kinana bin Rabije nije želio da kaže gdje je to bogatstvo i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Zubeiru da nađe na silu to bogatstvo i da je mu kao Hazret Zubeir pržio njegovu znači prsa dok on nije priznao i kao presmrt da je to priznao i da je onda na kraju Kinana bio ubijen, naređeno da bude ubijen i da su sve jevrejske žene bile kao robinje. I jedino što je tačno je da je bio Kinana da je ubijen, ne zbog toga što nije rekao gdje se to bogatstvo nalazilo. Kinana je ubio Mahmud bin Maslama i to u Tabariju se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muhammedu bin Maslami predao Kinanu zbog toga što je on ubio Mahmud bin Maslama, njegovog brata. Tabari ibn Hišam kažu to Ibn Isak da nije spomenuo ko je prenio te znači hadise. Učenjaci hadisa kažu Ibn Isak je prenosio mnoge događaje koji su mu Jevreji govorili i ovaj znači hadis treba da bude uzet kao da je došao od Jevreja, jer oni nikada ne bi iskreno rekli ili prenijeli. I zbog toga Ibn Isak ne prenosi komu je to prenio. I da znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem prži nečija prsa da bi dobio informacije gdje je to bogatstvo je ispod njegovog karaktera jer je on milost za čovječanstvo i nije na taj način kaznio one koji su ga htjeli otrovati. To sad će radi nekoliko znači dinara da to radi. I hadis stoji da Kinana je pristao to ako nešto slaže da on može da bude kažnjen. On je dao izdaju i znači to obećanje da će biti sačuvan je sam sebi iznevjerio i on je ubio znači muslimana i zbog toga je bio i ubijen. Sejd Burkat Ahmed Said Ahmedi pisac piše Ibn Isak je prenio priču bez ikakvih znači autentičnih spominjanja ko je to prenio mu i sve je netačno. Nekoga pržiti i mučiti na taj način je protiv islama i nigdje se znači ne spominje ovo blago u ratnom plijenu na Hajberu. I Hazret Ebu Hureyra koji je uvijek bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže osvojili smo Hajber, ali nije bilo ni zlata ni srebra kao ratnog plijena. Kinana bin Rabije je ubijen zbog toga što je ubio muslimanskog komandanta. Nastavit ću da govorim o ovome u budućnosti. Također se spominje Jevrejka koja je željela da otruje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah ga je sačuvao. Ovo ću da govorim u budućnosti pošto je dugačko. Sad ću spomenem preminulu osobu i klanjam njegovu dženazu u odsustvu. Master Mahmud Salim Kalum iz Australije nedavno preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun.
Njegov djed je bio asar poslanika, obećanog Mesija alaih salama. Školovao se u rabbi. Imao je čast da služi svoju vjeru od djetinjstva. Talmud islam je služio. 34 godine je znači bio profesor. Služio je u raznim odborima u džematskim. Generalni sekretar u Hedrabadu je bio 18 godina. Onda emir u Hedrabadu 13 godina i lokalni amir. I on je, kad bi završio svoj posao, odlazio u džamiju i radio džamatski posao. I onda poslije akšama bi išao kući. I nekad bi i duže ostajao. Bio je vrlo vezan za hilafet i odgovorio bi na svaki znači poziv. Brinuo se za siromašne. Bio je gostop vrijeme. U svojoj kući bi svoju rodbinu znači zbrinjavao, školovao ih je. Mnogi njegovi studenti su postali doktori, inženjeri. Bio je musi. Iza sebe ostavlja suprugu, kćerku i 5 sinova. Njegov sin sama kaže od mog djetinjstva. Moj otac je bio uvijek povezan sa džamijom, zajednicom. I svi bi ga nalazili ili u džami ili u uredima. Zbog nekih optužbi preselio se u Australiju i kada se preselio tu nastavio da služi džemat i finansijski se znači uvijek zalagao ne samo u Australiji i u Pakistanu. I u Australiji je imao mnogo prijatelja i lokalni sekretar Talimul Kur'ana je bio tu i terbijata. Bio je vrlo skromna osoba i uvijek je želio da služi. Da mu Allah dželešanuhu podari oprost i milost i njegovoj djeci da nastave njegova dobra djela. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر